Na futbolskom terenu u Zabrežju odigrao se turnir u američkom futbalu. U pitanju je Flag Liga Srbije za žene. Domaćini su bili ekipa Hawks iz Obrenovca, a učestvovalo je još 8 timova iz čitave Srbije. Klubovi su podeljeni u dve grupe, sever i jug. Naša ekipa učestvuje u grupi, takmiči su u grupi jug zajedno sa ekipama Wildcats iz Kragujevca, Vučnici iz Beograda i Royal Crowns iz Kraljeva. Ekipa iz Kragujevca je branilac titule prvaka države. Njihovo učešće govori o težini ovog turnira. Ekipa Hawks je ostvarila dve pobede i doživjela dva poraza, što je dobar rezultat s obzirom na to da ekipa Hawks postoji nepune dve godine. Sama činjenica da je u pitanju sport i da je prvenstveno druženje osnovni cilj svega, možemo da budemo zadovoljni. Flag futbal je beskontaktna verzija američkog futbala. Svaka ekipa ima po 5 igrača na terenu. Cilj je da se iz 4 pokušaja osvoji touchdown, odnosno da se pređe pola terena. Američki futbal u poslednje vreme privlači sve veću pažnju u Srbiji. Naravno, ja bih preporučila, pošto je naš tim baš mali, tako da nam je potrebno još par igračica. Pa evo, pozivam ovom prilikom sve devojčice koje bi želele ovo sa nama da treniraju i da s nama idu nove pobede. Tako da se nadamo da će u budućnosti biti i više takmičara, više ekipa. Igra se ovaj sistem takmičenja turnirski zato što na taj način smanjujemo troškove putovanja i svega kad se okupimo na jednom mestu pa odigra svaka ekipa sa svakom. Klub Hawks ima 3 takmičarske selekcije, seniorski tim, žensku selekciju i flag selekciju. Ispred kluba Hawks zahvalili su se predsedniku i rukovodstvu kluba Zabrežje na ustupljenom terenu. Takođe bih se zahvalio i sudijama koje su danas sudili ovaj meč, zato što su se odrekli svojih dnevnica da bi na taj način pomogli našem klubu koji je, kao i svi građani Obrenovca i sportski klubovi, pretrpeo štetu tim majskim poplavama. Ekipu Hawks sledeći turnir očekuje za 2 nedelje na Adi u Beogradu. Ukoliko na tom turniru ostvare dobar rezultat, plasiraće se na finalni turnir koji odlučuje o prvaku Srbije u Flag Ligi za žene.